Doktor Abdurrahmane Sumejt, rođen 47. godine u Kuvajtu, doktorirao je na tropskim bolestima, dakle iz medicine, doktorirao u Kanadi i bio je stručnjak za te tropske bolesti i mogao je da radi i da uživa. Bio je iz Kuvajta, iz ugledne porodice, jake porodice. Njegova supruga Ummu Suhejb je bila također iz još bogatije porodice. I on kad je došao jedne prilike, otišao u Afriku za neku džamiju koju su pravili, kada je vidio muslimane da ne znaju gotovo ni fatihu proučiti, kada je vidio puno plemena koji ne znaju ništa o Allahu, on je odlučio i kaže svojoj ženi, ti imaš i metak, ja imam i metak. Ako voliš Allaha, njegovog poslanika, ali i salam, idemo u Afriku. Ostavljamo bogatstvo, Kuvajt i sve ljepote. Odlazimo tamo i družimo se s tim ljudima. Jer ako mi ne budemo, ja ne znam ko će drugi. I otišao je tamo i zadržao se 30 godina u nekoliko afričkih siromašnih zemalja. Obilazio je ljude, išao po močvarama, zadobio razne bolesti od šećera, visokog pritiska. 30, kažu, lijekova je trošio dnevno razni, toliko je obolio čovjek. Ali je uporan bio sve do svoje smrti, kada je umro 2000 i onaj, činim se, 13. godine preselio na Ahiret. Dotle je puni 30 godina djelovao u Africi. Sa njima spavao, sa njima pio mutnu vodu. Išao kroz one bare, kaže, ne zna hoće li ga kakav krokodil uhvati ili neće, da bi došlo do nekog plemena. I za to vrijeme on je napravio 840 koleđa, škola, mekteba i razne druge institucije. Od toga 4 univerziteta poznata danas u Africi je njegovo djelo. Nije on sve mogao finansirati, nego on tražio druge ljude koje je poznavao da oni šalju sredstva, a on bi sa ljudima to gradio, sređivao. 840 škola, nije bio država, niti općina ljudima, niti kanton. Sam je bio sa svojom suprugom. 840 fakulteta, univerziteta, škola, koleđa i mekteba. 12.000 bunareva je ljudima iskopao da mogu pit vodu, da ne piju mutnu vodu iz onih bara. 12.000 bunareva. 55.000 učenika i studenata je školovao. On u svojih sredstava i od drugih ljudi je tražio, pa im pomagao, išao i onda i on odgajao. Za svog života od 30 godina 55.000 momaka i djevojaka iz Afrike su postali hirurzi, doktori, inženjeri i najveći stručnjaci. Zahvaljujući jednom tom čovjeku koji se angažirao sa svojom suprugom. Podijelio je 7 miliona Kur'ana, mushafa, da svi je dođe do mushafa za to vrijeme. Zamislite. Napravio je 5500 džamija i mešćida. 5500 džamija i mešćida. I na kraju, ovo je za nas glavno, preveo je na islam 11 miliona ljudi. 11 miliona ljudi. Pa sad se ti čudi. Kako on može prevesti 11 miliona ljudi, a mi ne možemo jednog našeg Bošnjaka za godinu dana dovesti u ovu džamiju?